Ministar zdravlja doneo je naredbu o radnom vremenu i prostornim ograničenjima za vrijeme nepovoljne epidemiološke situacije tokom trajanja zarazne bolesti COVID-19. Ovom naredbom utvrđuje se ograničenje radnog vremena i prostorna ograničenja prilikom obavljanja delatnosti koja treba da, saglasno epidemiološkoj situaciji, doprinesu sprečavanju i suzbijanju zarazne bolesti COVID-19, pa tako pravna lica i preduzetnici koji obavljaju delatnost u oblasti trgovine na malo i usluge u oblasti ugostiteljstva koje obuhvataju prodaju hrane i pića, pružanje usluga mogu da obavljaju u zatvorenom prostoru od 6 časova do 1 časa narednog dana i u prostoru organizovanih bašti na otvorenom bez ograničenja radnog vremena uz primjenu preventivnih mera. Iz ministarstva ističu i da se reprodukovanje, odnosno emitovanje muzike ili izvođenje muzičko-scenskog programa uživo ne može vršiti u vrijeme od 1 do 6 časova, a više detalja o propisanim merama saznajte na sajtu televizije Novi Bečej. Predstavnici opštine Novi Bečej i Privredne komore Budimpešte juče su u zgradi opštinske uprave u Novom Bečeju održali radni sastanak sa ciljem pre svega da se predstavi izveštaj o radu informativne kancelarije Privredne komore Budimpešte sa sedištem u Novom Bečeju u prethodnom periodu, ali i plan i program ove kancelarije za 2021. godinu uz analizu trenutne situacije u oblasti turizma nakon pandemije izazvane koronavirusom i zajedničkih aktivnosti u cilju intenziviranja saradnje između Srbije i Mađarske, odnosno revitalizacije ove privredne grane, istakao nakon sastanka predsednik opštine Novi Bečej Saša Maksimović. Mi smo imali negde ideju pre 2 godine kada smo započeli, hajde recimo projekat, da generalno bude prva tema turizam, međutim pokazalo se u prethodnih godini po dana da turizam zna da se podvede po sobstvene okvire, dakle sobstvene države iz raznih razloga, odnosno u ovom slučaju iz zdravstvenih razloga. Ono što jeste tema je dalje razvitak privrednih odnosa, dakle ne same lokalne samouprave, nego naših privrednika iz Srbije i privrednika iz Mađarske. Kako to treba doživjeti? To trebaju privrednici s ove teritorije, šire teritorije naravno Novog Bečeja i Vojvodine, da razumiju. Dakle, nisu to samo dva tržišta, nisu to samo njihovo tržište od 8 miliona ljudi ili naše od 7, i to nije tržište od 15. Dakle, to su dve kapije prema trećim državama. Dakle, oni su članice Evropske unije, Srbije u ovom trenutku nije. Mi imamo pristup nekim državama kojima Evropska unija ima manje, ali zato Mađari imaju pristup, odnosno Mađarska država ima pristup u Evropskoj uniji, ali tako, bez određenih carina, doprinosa i tako dalje, neki poreza, olakšica i svega ostalog. I negde kroz tu prizmu treba doživljavati i našu saradnju. Dakle, treba razmišljati, naši privrednike pozivam da razmišljaju o tome na koji način mogu da korišćenjem resursa i naše kancelarije i privredne komore Budimpešte, pa i Mađarske države da sarađuju dalje i da im to bude, da im to na neki način budu, ne samo kroz našu državu, nego i kroz njihovu državu, budu vrata prema Evropskoj uniji, a s druge strane i mađarski privrednici da imaju prema tržištu ne samo Srbije, nego i zemljama Zapadnog Balkana, a zašto ne i Rusije. Predsednik Kolegijuma za međunarodnu saradnju i spoljnu trgovinu Budimpeštanske trgovinske i privredne komore, Mikloš Bornemisa, najpre se zahvalio predstavnicima opštine na gostoprimstvu. U svom obraćanju medijima, on je predstavio buduće ciljeve saradnje sa Novobečejskom opštinom, ali i šire sa Vojvodinom i celom Srbijom. Svi se mi suočavamo sa istim izazovima, a period pandemije naučio nas je da je potrebno da malo usporimo. Mi svakako nastavljamo saradnju i sa ustanovama za visoko obrazovanje, institucijama i organizacijama i u tom okviru želimo svoje iskustvo i pozitivnu praksu preneti na Srbiju. Želimo mišljenje lidera i privrednika kako bismo mogli da krenemo u realizaciju zajedničkih ideja. Naša inicijativa podrazumeva pokretanje jednog strateškog pitanja, a to je oblast proizvodnje i distribucije hibridnih i električnih automobila. Posredstvom saradnje sa Novobečejskom opštinom, želimo da naša informativna kancelarija u Novom Bečeju dobije ulogu edukativnog centra. Naravno, nastavljamo saradnju koju smo započeli u oblasti turizma sa željom da unapredimo. Šandor Laslo, potpredsednik Privredne komore Budimpešte, ovom prilikom istakao je da ova ustanova ima 4 odeljenja, i to za industriju, trgovinu, privredu i zanatstvo, naglasivši da je on predstavnik jednog od pododeljenja privrednog sektora, zadužen za proizvodnju i distribuciju hibridnih i električnih automobila. Ova oblast je veoma kompleksna, a namera nam je da proširimo saradnju sa zainteresovanima upravo za tu oblast. Postoje različiti vidovi saradnje, kao što je na primjer saradnja sa Autoklubom Mađarske, sa kojim smo zaključili sporazum i inicirali ideju da se Autoklub i Privredna komora u javnosti pojavljaju pod zajedničkim imenom. Ova saradnja, između ostalog, podrazumeva i mogućnost Privredne komore da, kada želi neku informaciju ili problem da predstavi široj populaciji, ima svoje mesto u njihovoj štampi.
To je od izuzetnog značaja, s obzirom da njihov mesečni tiraž iznosi 98.000 primeraka. Spremni smo zaista na saradnju sa svima, naravno uz postojanje pouzdanih partnera. Osnovni cilj u narednom periodu jeste povezivati što više privrednika iz Srbije i Mađarske, smatra Otto Kišmarton, koordinator informativne kancelarije Privredne komore Budimpešte u Novom Bečeju. U tom smislu pratimo ekonomsku politiku i politiku saradnje između naših zemalja koje vode predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i premijer Mađarske Viktor Orban, a koje se nalazi na veoma visokom nivou. Od 2019. godine, kada je započela saradnja između Novog Bečeja i Privredne komore Budimpešte, a koja je svečano obeležena biznis forumom, krenulo se u zajedničku realizaciju projekata. Informativna kancelarija je posredovala u zaključenju sporazuma o saradnji sa Privrednom komorom Kikinde, a vodila intenzivne pregovore i sa predstavnicima privrednog sektora. Cilj je da se saradnja proširi, u tom smislu su u toku pregovori sa privrednim komorama Srednjobanatskog i Južnobanatskog okruga. Želimo da dalje razvijamo saradnju i u oblasti turizma, što smatramo neizmjerno važnim za upoznavanje naših naroda. Informativna kancelarija Privredne komore Budimpešte u Novom Bečeju otvorena je novembra 2019. godine. Učenici srednje škole Novi Bečej i ove godine imali su priliku da u multifunkcionalnoj sali Doma kulture opštine Novi Bečej pogledaju neka od ostvarenja prikazanih na filmskom festivalu Slobodna zona, od kojih je prvi nosio naziv Sune dečak za sve igre, reditelja Jona Hamberga iz Švedske. Drugi po redu na repertuaru bio je film Roka, devojčica koja će spasiti svet, nemačke rediteljke Katje Benrat. Već treća godina kako sarađujemo sa Slobodnom zonom, znači taj filmski festival, filmovi sa tog festivala se redovno prikazuju i kod nas u Novom Bečeju. Od prošle godine na festivalu se pojavljuju i filmovi za mlade, tako da početkom ove nedelje, ponedeljak, utorak, evo danas i u sredu srednjoškolci imaju prilike da vide jedno od ostvarenja sa tog festivala. Mi sa radošću dočekamo informaciju da je festival Slobodne zone u Novom Bečeju, tako smo se i ove godine odazvali pozivu Doma kulture da prisustujemo ovogodišnjem festivalu. S obzirom da Slobodna zona ima angažovane, društveno angažovane i drugačije filmove, oni su uvek interesantni za mlade i ne samo što su zanimljivi, nego što i razvijaju kritičko mišljenje. U filmu Roka, devojčica koja će spasiti svet, 11-godišnja Roka živi sa vevericom, dok je tata, koji je astronaut, posmatra iz svemira. Ona po prvi put kreće u normalnu školu, gde se sukobljava sa školskim nasilnicima i pokazuje svoj bezbrižni i nekonvencionalni karakter. Beskrajno optimistična, Roka sa svojim prijateljima dokazuje da čak i dete ima moć da promeni svet. Nije prvi put, gledali smo juče isto jedan film isto zanimljiv, samo što mislim da film nije baš za naš uzrast, da je malo za mlađu generaciju, 8. razred, 7. razred, ali nije loše i mi neko iskustvo opet naučimo. Voleo bih da i sljedeće generacije koje dolaze u moj uzrast, da pogledaju neku priču što se tiče filma ovako kao što je danas, zbog nekih stvari koje učinili su, na primjer, nešto loše, a ovo nam baš dosta govori o nekoj daljoj budućnosti što nas čeka. Festival Slobodna zona osnovan je 2005. godine i u proseku prikazuje 30 do 40 igranih i dokumentarnih angažovanih filmova iz celog sveta, nagrađenih na prestižnim svetskim festivalima. Deo je šire inicijative koja traje tokom cele godine i uključuje festivalsku turneju u više od 50 gradova u Srbiji i obrazovne programe gde poziva publiku da preispita svoje vrednosti, predrasude i podelu odgovornosti u socijalnom i kulturnom kontekstu u kojem živi.